Općinski načelnik Edin Delić održao je sastanak sa predstavnicima javnog preduzeća Rad Lukavac, sindikata Gikila kao i KHK Lukavac povodom dobijene obavijesti iz Gikila o potpunoj obustavi vodosnabdijevanja građana Lukavca ukoliko se ne promijeni rješenje Federalne inspekcije rada o obustavi rada Gikila. Iako su bili pozvani predstavnici menadžmenta Gikila, nisu se odazvali pozivu te nisu prisustvovali današnjem sastanku. Načelnik je ovom prilikom istakao da niko nema pravo građane ostaviti bez vode te da do obustave vodosnabdijevanja neće doći. Nažalost, situacija oko Gikila se dramatično, da kažemo, odvija i stvari se dodatno kompliciraju i pogoršavaju. Ja moram kazati otvoreno da je na sceni dakle svjesno vođenje Gikila ka zatvaranju upravo od strane uprave i menadžmenta. Dakle, u saradnji sa određenim strukturama ili pojedincima u državnom aparatu koji ili reaguju po inerciji, po automatizmu, ili su možda dio ovoga, ja sad ne bi prejudicirao. Pred nama se sad odvija u Gikilu izvlačenje novaca, finansijske efektive koju ima Gikil u milijonskim iznosima, plaća se kompaniji u Britanskom kraljevstvu, dakle, kompaniji sa kojom Gikil nema nikakav ugovorni odnos. Dakle, imamo odluke nadzornog odbora koje imaju elemente krivičnog djela kojim se obustavlja plaćanje, jel, kompanijama u Bosni i Hercegovini za dugovanje, nije slučajno da se dugovanja gomilaju. Gikil nema apsolutno nikakvo pravo da bilo šta traži od Lukavca, od građana, recimo dok ne izmiri milion koliko duguje Fondu za zaštitu okoliša, dok ne izmiri milion koliko duguje općini Lukavac, dok ne izmiri 3 miliona koliko duguje Vodoprivredi Spreča. Dakle, u tom smislu ovdje se radi o jednom manipulativnom ponašanju koje ja ovom prilikom osuđujem i želim poručiti da je moguće ukoliko u Gikilu menadžmentu donesu jednostavne odluke da dođe do određenog prekida u pojedinim trenucima, ali da ćemo mi osigurati da se kontinuitet vodosnabdijevanja nastavi. Tehnički je moguće, dakle, da rade odvojeno sistemi snabdijevanje grada i snabdijevanje Gikila, dakle tu nema apsolutno nikakve prepreke i ovo je samo pokušaj manipulacije Gikila i pokušaj izvlačenja što veće količine novca iz države. Ono što je posebno zabrinjavajuće, dakle, na sceni je, dakle, pokušaj Mittal korporacije da uradi scenariju sličan kako su imali u Nigeriji prije nekih 10 godina. Dakle, slično je, dakle, proizvedeno je stanje, država se provocira na sve moguće načine. Vi vidite da Gikil provocira inspekcije, provocira lokalnu zajednicu, provocira vlade, jel tako? Dakle, pokušava se izistovati stanje da država donese akt o zatvaranju kompanije i onda oni pokreću međunarodne tužbe pred međunarodnim sudovima u kojima državu optuže da država nije osigurala uslove za rad kompanije, odnosno da je odgovorna za prestanak rada kompanije. Nigerija je morala po ovom osnovu da plati 430 miliona dolara. Poštice. Ta opasnost se nadvija i nad Bosnom i Hercegovinom, posebno ako mi imamo u vidu da vrlo često gubimo slične sporove. Istaknuto je kako je najvažnije sačuvati postojeća radna mjesta, te u narednom periodu natjerati Gikil da posluje u okvirima zakona Bosne i Hercegovine. Pa u ovom trenutku bi možda bilo važno stvoriti uslove da se ipak ne obustavi rad Gikila tako naglo i bez, da kažemo, kontrole. I sam proces tehničke obustavljanja je rizičan i može proizvesti, da kažemo, negativne posljedice. U tom smislu je bilo dobro da inspekcija prolongira, dakle, odluku o obustavi na nekih 6 mjeseci, gdje su ti 6 mjeseci da država angažuje da se okončaju sudski procesi koji su u toku, da se izvrše promjene koje su neophodne u skladu s tim i onda ćemo stvoriti uslove da nova uprava i nova situacija, stvoriti se nova situacija iz koje ćemo moći odlučiti. Možda će biti opet odluka da idemo u zatvaranje, ali bar ćemo znati na čemu smo. Ovako je to vrlo, vrlo nepovoljno generalno i za zajednicu, i za lokalnu zajednicu, i za Bosnu i Hercegovinu. Veoma je teško u ovom momentu iznalaziti rješenja. Rješenja je bilo možda malo ranije, da se djelovalo ranije, nije možda nego sigurno. A ovdje se otišlo predaleko. Svi su otišli predaleko u izjavama, inspekcija i tužilaštvo, pogotovo Gikil, uprava Gikila. Evo vidite sami koja je to ozbiljnost situacije, da na uredno poslan dopis načelnika koji sam ja dobio kao direktor KHK, niko od njih se nije odazvao, kaže svi bolesni. Isključivo tražimo od vlade kantona, vlade federacije sa svim relevantnim ministarstvima industrije, energetike i rudarstva, privrede, zaštite okoliša, ministarstvima, inspekcijama federalnim, da oni obezbijede
najdalje do petka sastanak i nadam se na tom sastanku i nadamo se prije svega da će nam javiti, jer ima neki indicija da bi se mogao organizovati takav sastanak na kome će svi relevantni uzeti učešća i nalaziti rješenje. A rješenje je za nas jedino da radi kompanija i da se ulaže u zaštitu i okoliša i radnih mjesta. Iz Gikila navode da je vodosnabdjevanje grada Lukavca ugroženo i zbog duga javnog preduzeća Rad Lukavac prema njima u iznosu od preko 3 miliona konvertibilnih maraka. Iz Rada kažu da to nije tačno, te da Rad ne duguje toliko Gikilu, jer su iz ove kompanije u proteklim godinama jednostrano povećavali cijenu vode.